Probaću ja narodskim jezikom da skratim to. Helikopter money grade Standard & Poor. Ne smemo da pređemo Maastricht. Samo mehanizama monetarnog delovanja 0,8. Ja mislim da je to dao i JP Morgan. Fed spustio kamatu na 0,0. Nema više state aid, fine tuning, investment grade. Pogledajte Fitch sa stabilnim outlookom za budućnost, swap aukcijama za likvidnost, solventnosti biće 2 do 3 puta veći pad. 2 do 3 puta manji pad. Biće pada svakako, brzo i snažno, manje smanjenja i onda strahovito snažan rast. Ništa, ogromni su gubici. Rast u vrh mikro 4 da kad je na 5,5, a na 4,5, 70 plus 50, minus 5, je maksimalni minus, možda i minus 6, minus 1,8, tih quantitative easinga, verovali ili ne. 1,06, 1,07, do 10, do 50, još 70 plus 3,56, 3,57, 12.000 dinara, 20.000 dinara, pa 4.000, još 12.000 dinara, 100 evra. 250 evra po 260, 750 evra, 4.500, oko 30.000, a 30 i... nešto hiljada, 63.500, 125, 130.000, 155.000, 155.000, 260.000, 480.000, 700.000 evra, dramatično, fantastično, proporcionalno, procentualno, u relativnim, apsolutno, 1.400.000, 5.200.000, 50 miliona, 50 miliona evra, još 200 miliona evra, 480 miliona i 600 miliona, 520 miliona evra, 550 miliona, 700 miliona evra, uz veliki pad u drugom kvartalu, 20 i nešto miliona evra, u trećem kvartalu oko 120 miliona evra. Isti kvartal prošle godine, 30 miliona, 15 miliona, 5 ili 6 miliona evra. I u četvrtom kvartalu 120 miliona, u drugom kvartalu oko 20%, 3%, do 60%, preko 60%, do 70%, 60%, 67%, 10 ili 20%, oko 1%, 2,5%, 10% je 60%, 78, 79%, 2 milijarde, 5 milijardi. Te pare, 2 milijarde. Mi smo našli još para. Pa mislimo da... Ne, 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 ne